svim pripadnicima policije čestitam dan policije 22. maj i želim im svo zdravlje i sreću. Naravno da mi kao skupština se ne miješamo u operativni rad policije, ali onaj dio koji je potreban da bi funkcionisala policijska uprava, ministarstvo unutrašnjih poslova, da bi se sve to bilo na nivou kakav jeste i na nekom većem nivou kod kojem težimo, mi smo spremni da sve podržimo kroz zakonska rješenja i kroz sve ono što je potrebno da unaprijedimo rad. Također moram reći da smo jedan od dva kantona u državi, mi koji smo usvojili zakon o razdvajanju uprave policije i ministarstva unutrašnjih poslova, to su i preporuke Evropske OHR, Evropske zajednice, Evropske unije, tako da i taj dio, evo da tako kažem, smo ispoštovali kroz zakone i kroz sve ostalo što se vidi. Naravno da nam je neophodna materijalno-tehnička poboljšanje materijalno-tehničkih uslova, da to je neophodan novac, mi ćemo kroz budžete ili kroz skupštinske klube predlagati i usvajati u budžetima koliko je to moguće više sastava za opremanje policije kako bismo obezbijedili efikasan i neovisan rad.